Poštovana braćo i sestre, danas u srijedu 19. avgusta ili 29. Zulhidže sa zalaskom sunca ispraćamo 1441. i ulazimo u 1442. hidžetsku godinu. Godina 1441. koja je iza nas ostaće upamćena po brojnim iskušenjima koje je uzvišeni Allah pred nas postavio, a posebno po pandemiji virusa COVID-19, čije su posljedice mjesecima zatvorene džamije, nemogućnost obavljanja hadža, spriječenost za obavljanje bajram namaza, odsustvo porodičnih i komšijskih bajramskih zijareta, socijalna distanca koja je dovela do međusobnog udaljavanja članova porodice i zajednice, kao i ogroman broj oboljelih usled zaraze koronavirusom, ali isto tako i veliki broj umrlih, koje smo svakodnevno ispraćali sa ovoga svijeta u posebnim okolnostima i sa smanjenim brojem prisutnih na dženaza namazima. Sve prethodno spomenuto potvrđuje nam da život na ovom svijetu nije moguć bez iskušenja, koja se neprestano smjenjuju, bilo da je riječ o danima koji su nama određeni za život na ovome svijetu ili različitim generacijama. Uzvišeni Allah želi da svaka generacija i svaki pojedinac tokom života potvrdi stepen svog iskrenog imana i povjerenja uzvišenog gospodara, isto onako kako je ta iskušenja postavljao pred najodabranijim od svojih poslanika i njihovih sljedbenika, o čemu uzvišeni kaže: zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili i nestali? Njih su satirale neimaština i bolest i toliko su bili uznemiravani da bi poslanik i oni koji su sa njim vjerovali uzviknuli: kada će već jednom Allahova pomoć? Eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Sura El-Bekare, 214. ajet. Hidžra Allahovog miljenika Muhameda sallallahu alaihi wasallam potvrda je da nakon poteškoće i iskušenja dolazi obećana Allahova pomoć i olakšanje, a njen tok nas uči da se iskrenim imanom i povjerenjem u našeg gospodara prevazilaze svi strahovi i prepreke na našem životnom putu. Koliko god bili veliki naši strahovi i iskušenja, dovoljno se je prisjetiti kuranskih riječi kojima je poslanik alaihi wasallam utješio svog prijatelja Ebu Bekra es-Siddika onda kada se on uplašio za život Allahovog miljenika: ne brini se, Allah je sa nama. Sura Eteube, 40. ajet. Hidžra nas uči da ono što vjernik izgubi ili žrtvuje na putu vjere, i to strpljivo sa zahvalnošću gospodaru podnese, nije gubitak, već zalog kod uzvišenog stvoritelja koji će u konačnom donijeti dobro na ovom i budućem svijetu. Moleći uzvišenog Allaha da ukabuli sve naše žrtve, podari nam snage da sva iskušenja podnosimo onako kako nas je Allahov poslanik, a naš uzor Muhammed a.s. naučio, kako to priliči vjernicima, da nas sačuva teških iskušenja koja ne možemo podnijeti, te da nas učini muhađirima, to jest onima koji zarad Allahovog zadovoljstva ostavljaju grijehe i zamjenjuju ih pokornošću njemu uzvišenom, svim pripadnicima islamske zajednice u Srbiji, svim bošnjacima u svijetu i svim muslimanima, neka je hajirli i beričetna nova 1442. hidžretska godina. Predsjednik mešihata, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić.